Ukoliko je raskrsnica regulisana saobraćajnim znakovima i na sporednoj ulici se nalazi znak stop, kandidat je dužan da svoje vozilo zaustavi ispred neisprekidane zaustavne linije. Kretanje može da nastavi nakon što se uveri da to može da uradi na bezbedan način i nakon propuštanja pešaka na pešačkom prelazu i vozila koja se kreću putem sa prvenstvom prolaza. Kandidat ne sme vozilom da prođe na crveno ili žuto svetlo na semaforu. Posebnu pažnju treba da obrati na semafore koji nemaju zeleno trepćuće svetlo, koje ga upozorava na skori prestanak zabrane prolaska kroz raskrsnicu. Prilikom kretanja po putu, kandidat je dužan da se vozilom kreće prilagođenom brzinom uslovima puta i uslovima saobraćaja, poštujući ograničenja regulisana pravilima i saobraćajnom signalizacijom. Posebnu pažnju treba da obrati u blizini škole, pešačkih prelaza i u zonama usporenog saobraćaja. Prilikom polukružnog okretanja ili skretanja u levo u raskrsnici, kandidat je dužan da propusti vozila koja dolazeći iz suprotnog smera zadržavaju pravac skretanja ili skreću desno, osim ako saobraćajnim znakom nije drugačije regulisan. Također je pri skretanju u levo dužan da propusti pešake koji prelaze preko pešačkog prelaza. Nakon uveravanja da to može da učini na bezbedan način, kandidat može da promeni saobraćajnu traku na dozvoljenom mestu, ali to ne sme da učini preko pune linije, na pešačkom prelazu i u raskrsnici, osim ako je oznakama na kolovozu u raskrsnici to dozvoljeno. Kandidat je dužan da pre prolaska kroz raskrsnicu svojim vozilom zauzme položaj u odgovarajućoj saobraćajnoj traci kojom se želi kretati kroz raskrsnicu. Skretanje ulevo vrši krajnjom levom saobraćajnom trakom, ukoliko saobraćajnim znakom ili oznakama na kolovozu nije drugačije regulisano. Kandidat na ispitu se ne sme kretati ili skretati na raskrsnici suprotno od zahteva komisije. Prilikom skretanja u levo u raskrsnici, kandidat je dužan da propusti vozila koja dolazeći iz suprotnog smera zadržavaju pravac skretanja ili skreću u desno, skretanje vrši najkraćim putem u prvu levu saobraćajnu traku. Nakon skretanja vrši uveravanje, davanje odgovarajućeg pokazivača smera i prestrojava se u krajnju desnu saobraćajnu traku za kretanje. Na ulazu u raskrsnicu postoje dve saobraćajne trake, a iza raskrsnice 3 i desna je zauzeta zaustavljenim autobusom ili drugim vozilom. Vozač može na bezbedan način da se prestroji u srednju traku tako što se najpre uveri i da levi pokazivač pravca. Vozač je dužan da se kreće po putu brzinom koja je prilagođena uslovima puta i saobraćaja. Ukoliko je ograničenje 40 km/h u blizini škola, bolnica, većih raskrsnica ili pešačkih prelaza, vozač je dužan da poštuje odgovarajuće ograničenje. Ukoliko nema saobraćajnog znaka
u vremenu između 7 sati ujutru i 21 naveče vozač se ne sme kretati pored škole brzinom koja je veća od 30 km/h. Kandidat ne sme u naselju da prekorači ograničenje brzine za više od 10 km/h i van naselja za više od 20 km/h. U zoni ograničene brzine kretanja vozila vozač je dužan da se pridržava ograničenja, kao što je na primjer zona 30. Prilikom skretanja u desno u raskrsnici vozač je dužan da prilagodi brzinu kretanja svog vozila i da vozilo drži bliže desnoj ivici kolovoza. Ukoliko je na raskrsnici isključen semafor ili uključeno žuto trepćuće svetlo, vozač je dužan da se pridržava saobraćajnih znakova koji regulišu kretanje kroz raskrsnicu. U ovoj situaciji vozač bi bio obavezan da se zaustavi ispred zaustavne linije i znaka stop. Najčešće greške koje kandidati čine su neuočavanje ili prekasno uočavanje pešačkog prelaza i pešaka. Kandidat je dužan da prilagodi brzinu kretanja vozila, tako da u svakoj situaciji može bezbedno da zaustavi vozilo ispred pešačkog prelaza i propusti pešake koji su već stupili ili stupaju na pešački prelaz ili pokazuju nameru da to hoće da učine. Prilikom skretanja u desno na raskrsnici, ukoliko je raskrsnica regulisana semaforom i uključena je zelena dopunska streljnica, vozač je dužan da propusti pešake koji prelaze preko kolovoza i vozila koja se kreću putem koji se on uključuje. Kandidat je dužan da pre prolaska kroz raskrsnicu svojim vozilom zauzme položaj u odgovarajućoj saobraćajnoj traci kojom želi da se kreće kroz raskrsnicu. Ukoliko komisija izričito ne zahteva skretanje na raskrsnici, kandidat je dužan da svojim vozilom zauzme položaj u traci za kretanje pravo kroz raskrsnicu. Pri skretanju levo, vozač je dužan da propusti sva vozila koja dolaze iz suprotnog smera i zadržavaju pravac kretanja ili skreću desno, kao i pešake koji prelaze preko kolovoza. Ukoliko se na sporednoj ulici nalazi znak ukrštanje sa putem s prvenstvom prolaza, vozač je dužan da po potrebi zaustavi vozilo kako bi propustio pešake ili vozila koje se kreću glavnom ulicom.